Realizacijom četiri projekta za koje se očekuje da će biti odobreni, bit će obezbjeđeno 300 novih radnih mjesta. To bi trebali biti potpuno održivi projekti. Među njima je projekat Urbana poljoprivreda kojeg realizuje Poljoprivredni fakultet u Banja Luci. Uloga Poljoprivrednog fakulteta ovdje bit će edukacija. Projekat se sam zove Urbana poljoprivreda jer ćemo na teritoriji grada u ovom projektu će uglavnom ići proizvodnja maline, pčelinjaci i nešto malo hortikulture, ali malina je dakle jedan visoko akumulativni poljoprivredni proizvod koji ima svoje tržište, ima brend sa ovih područja i realno sa jednog dunuma maline poljoprivredni proizvođači mogu da zarade negde oko 4 do 5.000 maraka, što je suština ovog projekta. Inače, prijave na ovaj javni poziv Međunarodne organizacije rada sastavljene uz učešće 5 partnera, i to grada, Zavoda za zapošljavanje, obrazovne ustanove, u ovom slučaju to je Poljoprivredni fakultet, i dvije agencije, republičke i gradske razvojne. Ono što mi je izuzetno zadovoljstvo što kroz ovaj projekat je došlo do uvezivanja svih partnera, tako i na republičkom nivou, gdje evo smo mi i jedan od koaplikanata sa republičkom agencijom. I ono što je u suštini bitno, pored provođenja ovog projekta na koji mi izlazimo, gdje se očekuje nekih 70-80 radnika direktno da se zaposli. Mi smo zajedno sa Gradskom razvojnom agencijom i gradom Banja Luka predvidjeli da sufinansiramo ovaj projekat gdje bi grad obezbijedio odgovarajući prostor, a mi zajedno sa Gradskom razvojnom agencijom sufinansirali uređenje tog prostora kako bi se pomoglo u formiranju poslovnog inkubatora, kako bi znači početnici u poslu, a radi se o sektoru informacionih tehnologija koje su veoma interesantne, jer mislim da u ovom trenutku iz te oblasti u svijetu nedostaje više od 10 miliona obrazovanih ljudi u tom sektoru. Granične vrijednosti, odnosno visina granta koji će se po ovim projektima moći odobriti, najniža je 150.000 eura, a maksimalni iznos je 200.000 eura. Pri tome je procenat, granične vrijednosti procenta prihvatljivih troškova koji će priznavati kroz ovaj projekat su minimalno 60, a maksimalno 90% od ukupno prihvatljivih troškova, što znači da učesnici projekta obezbeđuju preostale iznose. Vodeći aplikant je direktno odgovoran za pripremu i upravljanje projektom sa koaplikantima i neće djelovati kao posrednik. Podsjećamo, Međunarodna organizacija rada oglasila otvoreni poziv za dostavljanje koncepata projektnih prijedloga u okviru provođenja programa lokalnih partnerstava za zapošljavanje, koji će se financirati iz Fonda Europske unije IPA 2014.